Ovo je još jedna od preskonferencija koje su vezane za aktualne afere u Crnoj Gori. Nakon moga prvog obraćanja javnosti, kada sam ukazao na postojanje ove organizovane kriminalne grupe koja godinama vrši vrlo teška krivična djela iz oblasti financijskih prevara, poreskih utaja, ali i pranja novca, reagovala je poreska uprava ne demantujući ništa od toga što sam ja istakao, niti komentarišući dokaze koje sam ja prezentirao i koji su poslati medijama. Radi se o fiktivnim fakturama koje su ove grupe kompanija međusobno slale i tako izvlačile profit iz kompanija, izbjegavale plaćanje poreza i ne samo to, nego čak i dobijale od države povraćaj PDV-a koji nikad nisu ni platili. Znači, poreska uprava, naravno, i ne može ništa da kaže, jer o funkcionisanje ove organizovane kriminalne grupe nije ni moglo toliko dugo vremena da se obavlja, da nije bila konkretna logistička podrška iz samog vrha poreske uprave, ali iz državnog tužilaštva, Agencije za nacionalnu bezbjednost, policije i svih državnih organa koji su dužni da otkrivaju i da krivično gone ova teška krivična djela. Danas smo dobili informaciju da je Milivoje Katnić sklopio određeni broj sporazuma o priznanju krivica sa nekim od ovlašćenih lica ovih kompanija koje su godinama radile i praktično prale novac i izvlačile gotovinu iz poslovanja crnogorskih firmi, vršile utaju poreza. I tu moram odmah da konstatujemo da je po ko zna koji put glavni specijalni tužilac iznio neistinu. Dakle, on je ranije se objavio javnosti i rekao da za ova krivična djela utaje poreza, finansijskih pronevjera, neće više biti sklapani sporazumi o priznanju krivice i objasnio to onim racionalnim razlogom, dakle, da sporazum o priznanju krivice u Crnoj Gori postaje institut pomoću kojega vi legalizujete nezakonito stečenu dobit. Dakle, ako vi, recimo, zaradite 20 miliona eura, vi sklopite sporazum sa Milivojem Katnićem, 6 mjeseci, recimo, kućnog pritvora, da više od 5 sati ne smijete da napuštate stan ili 2 puta više od 6 sati, i platite možda 1 ili 2% od onoga što ste ukrali od ove države, opljačkali od ove države. Tako da način na koji Milivoje Katnić sklapa sporazume o priznanju krivice vjerovatno ima sva obilježja biće krivičnog djela zloupotrebe službenog položaja, možda i korupcije, dogovora sa licima koja su osumnjičena za teška krivična djela, jer ovdje se radi o novcu, ovdje se radi o velikim iznosima novca koji su opljačkani od države i zaista, posmatrajući sa strane, ne postoji ni jedan procesni, ni krivično-pravni, ni operativni razlog da tužilac sklapa sporazum o priznanju krivice. Zašto? Zato što ovdje dokazi postoje, oni su materijalni. Dokazi su fakture s jedne strane, a s druge strane finansijske transakcije između ovih firmi i na kraju krajeva Centralna banka Crne Gore može da obezbijedi uvid u sve finansijske transakcije na unutrašnjem finansijskom tržištu u državi Crnoj Gori, iako bi bilo dobro da imamo SDK, ali ga nemamo, ali Centralna banka može doći do ovih podataka. I zašto da sklapanje sporazuma o priznanju krivice, kad je već sve dokazano? Problem u ovom krivičnom dijelu jeste što su fakture uništene, jer je dio ove organizovane kriminalne grupe očigledno neko i u vrhu poreske uprave, koji je omogućavao da ove firme idu u lažne stečajeve i da se tada uništava dokumentacija. Međutim, pojavio se insajder Dejan Lakić, koji je javno rekao da on ima sve dokumenta, da on ima sve fakture koje nema ni državno tužilaštvo. Problem državnom tužilaštvu je što oni nemaju ove fakture koje sam ja predstavio medijima. Zato što te fakture uništene kao dokazi u vjerovatno stečajnom postupku od strane stečajnog upravnika ili već kojih sve lica. Drugo, primjećujemo da glavni specijalni tužilac i da tužilaštvo ovdje ne kvalifikuje krivično djelo organizovana kriminalna grupa, iako iz samog opisa činjeničnog ovoga što su oni radili, jasno se vidi da postoje svi elementi biće krivičnog djela stvaranje kriminalne organizacije, jer se radi o firmama koje su se isključivo bavile izdavanjem fiktivnih faktura i izvlačenjem gotovine ili nezakonitim povraćajem neplaćenog PDV-a. Zašto tužilaštvo ovdje nije našlo da postoji osnovana sumnja za stvaranje kriminalne organizacije, također je razumljivo za nas koji pratimo ovo malo bolje. Zašto je razumljivo? Zato što je dio ove šeme firmi
očigledno i par firmi iza kojih stoje operativci Agencije za nacionalnu bezbjednost. Opet imamo iskaz insajdera Lakića, koji tvrdi da je dio ove šeme i da su dio ove šeme i firme izvjesnog Tvrdišića, koji je operativac, službenik, inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost. Dakle, opet vidite da kada se rade poslovi koji vode ka vrhu režima, a čim je Agencija za nacionalnu bezbjednost tu, čim je tu državni organ Poreska uprava, tu su i privilegovani pojedinci, to su privilegovane firme i mi koji duže pratimo kako funkcionišu stvari u Crnoj Gori, već možemo osnovano da sumnjamo da taj trag vodi do vrha porodice Đukanović, dakle najvjerojatnije do Ace Đukanovića, koji, ovo su njegove, ajde da kažem tako da sam neki inspektor ili tužilac, rekao bi, po načinu vršenja krivičnog djela, ovo je modus operandi kako Đukanović radi. Dakle, iskoristi politički uticaj u državnim institucijama, organizuje privilegovane firme i na kraju iz čistog hira ili zadovoljstva kaže, što ne bi ja još i naplatio povraćaj PDV-a, iako nisam platio fakturu u kojoj bi obračunat PDV. Zbog toga, Milivoj Katnić, kao očigledno čovjek koji je pod političkim uticajem braće Đukanović, prekida veze između ovih organizovane kriminalne grupe sa njihovim stvarnim osnivačima i kontrolorima, to su najvjerojatnije braće Đukanović, i onda se sve završava na najnižem nivou operativnih saznanja, za kojih čak nema ni dokumentaciju, jer je ta dokumentacija uništena. Znači, istraga je morala ići vertikalno prema braće Đukanović, prema vrhu Poreske uprave i morala ići bočno prema Agenciji za nacionalnu bezbjednost i još jedan krak koji je ovdje također preskočen, to je internacionalni krak ove grupe, to je grupa Vardar, s kojom su povezani po svemu sudeći ovaj Mlađenović i Mihajlović. Dakle, gdje su crnogorske firme osnivale svoje firme ćerke u Makedoniji, otvarali tamo u makedonskim bankama nerezidentne račune, plaćanja su bila vršena iz Crne Gore, znači majka firma uplati svojoj ćerki firmi u Makedoniju, tamo se pojavi vlasnik koji je u Makedoniji stranac, podigne gotovinu s nerezidentnog računa i tu gotovinu vrati nazad u Crnu Goru ili ponese bilo gdje treba staviti na neki offshore račun, da li na Kipar, da li u neku drugu državu koja ima offshore tretmane poslovanja. Dakle, očigledno da, evo i ova ogromna afera, jer se radi o velikoj, ovo je direktna šteta državi Crnoj Gori, svi poreski obveznici moraju da znaju da je ovo direktna pljačka penzija, socijalnih fondova, obrazovnog sistema, budžeta koju radi aktualna vlast. Ovdje ima sve elementi i naravno biće krivičnog djela pranja novca. Gdje to sve ide i kuda to sve završava, mislim da svi znamo, ali jasno je da od ovih institucija, prije svega od Milivoja Katnića, koji je direktno pod političkim utjecajem braće Đukanović, imat ćemo ovo što svo vrijeme znamo, znači prikrivanje. Prekid istrage koja vodi na više instance vlasti. Da li će Katnić optužiti direktora Poreske uprave, bez čijih naloga ovo sigurno nije moglo da bude, imajući u vidu da ovdje imamo i jedan smrtni slučaj. Dakle, bivši pomoćnik direktora Poreske uprave, gospodin Grebović, pokojni, je po zvaničnoj varijanti koja još nije potvrđena, izvršio samoubistvo. Vjerovatno da je povezano sa razlozima ovih istraga i sa činjenicama da je on po funkciji morao da donosi određene odluke, vjerovatno po naređenju direktora Poreske uprave. Da li će istraga ići u tom toku, u tom pravcu da se otkriju stvarni razlozi samoubistva ili ubistva gospodina Grebovića, nisam siguran, jer mislim da će Katić tu da izvrši prikrivanje i blokadu ove operacije. Da li će ići sada prema ulozi inspektora AMB-a, koji također ima svoju firmu koja je uzimala proviziju i uzimala procenat od ovoga pranja para i pranja papira, ni tu nisam neki veliki optimista. Tako da evo, građani Crne Gore, u stvari vidite da jedna ozbiljna kriminalna grupa koja godinama pljačka državu Crnu Goru, koju čine akteri vlasti i koja ima sve obilježje državne favorizovane kriminalne grupe za pljačku sopstvene države, očigledno da neće biti sankcionisan. Milivoj Katnić krši po stoti put svoju riječ, sklapa sporazume o priznanju krivica s ovim ljudima, praktično ih nagrađuje, jer za minimalne iznose novčanih sredstava i za minimalne i smiješne kazne oni postaju, da kažem, legalizovane, njihovi profiti, njihove zarade postaju legalizovane i da taj način se otežava i neka buduća istraga. Ali naravno, buduća istraga, ukoliko Katnić nastavi ovo da radi, a nastavit će, vodit će se i protiv Katnića.
Dakle, ako vi sklapate sporazume o priznanju krivice na štetu države i suprotno samom smislu toga mehanizma i toga alata krivičnog prava, onda i vi postajete osnovano sumnjivi da ste dio te čitave kriminalne organizacije i da na kraju jedan dio posla završi u privredni sud, dakle preko stečajnih upravnika i preko stečajnih sudija, gdje se uništava dokumentacija, a drugi dio završi Milivoj Katnić koji prekine sve kanale ovih transakcija koje vode ka vrhu režima. Problem i za Đukanovića, i za Katnića, i za ovu grupu ljudi, Klap i za Vardar, jeste što pare ostavljaju tragove. Dakle, sve te finansijske transakcije su ostale zabilježene na više mjesta, ne zato što je neko vršio istragu, nego to je jednostavno priroda tih transakcija. Sad imamo i te fiktivne fakture koje su kod gospodina Lakića. Da li će gospodin Lakić dobiti status zaštićenog svjedoka, što bi recimo bilo logično ako čovjek ima sve te papire i ako je lično učestvovao u čitavom tom, u svim tim poslovima i dobro informisan, ne vidim razlog da mu se ne da status zaštićenog svjedoka i da on u postupku, znači koji bi se vodio u sudu, optuži sve za koje zna, a vi vidite, on pominje i braću Petričeviće, koji su direktni eksponenti porodice Đukanović, i ovoga Tvrdišića, koji je operativac AMB-a, i ovu firmu GP Miccioni, koja u stvari predstavlja krak grupe Vardar za Crnu Goru. Znači imate sva saznanja, imate materijalne dokaze i imate direktnog učesnika. Prema tome, čini mi se da ovaj slučaj vrlo lako riješiti i poslati na sud i da su velike šanse da svakako, čak i ovakvi crnogorski sudovi ove ljude osude za najteža krivična djela. Ali, pošto je ovo slučaj političkog profila, mi smo sigurni da će Milivoj Katnić zataškati i zatvoriti sve linije istrage koje bi vodile do politički nezgodnih adresa. Evo, hvala, ako ima neko pitanje. Pa evo, ja mislim da sam objasnio, dakle, ja govorim o prirodi transakcije. Znači, radi se o utaji poreza, radi se o izdavanju fiktivnih faktura. Čim imate fiktivnu finansijsku dokumentaciju, to svakog vuče ka osnovu sumnje da se radi o pranju novca. Da li je to, imate specijalizovane firme, znači to nisu firme koje se bave nekim građevinskim radovima ili one se specijalno bave fiktivnim aranžmanima, fiktivnim transakcijama iz kojih se izvlači novac bez plaćenog poreza. Znači, to je prvi osnov sumnje da se radi o pranju novca. Fiktivne firme, fiktivna dokumentacija, fiktivna plaćanja. I ovdje, da kažem, malo lakše zato što se dešavalo u Crnoj Gori. Zašto je Poreska uprava odgovorna? Zato što je ona bila dužna kada firma podnese zahtjev za stečaj, da izvrši inspekciju i da utvrdi da je ta firma izmirila sve obaveze prema državi. Ali očigledno da ovdje neko u Poreskoj upravi nije radio to, da jednostavno nije obavljao svoj posao, nego da je puštao te firme da idu u stečaj. Zašto? Da bi se u stečaju uništila dokumentacija. Zato je sad ispao fenomen da je na sreću pojavio se jedan insajder, to su važni elementi u istrazi, pojavio se insajder koji kaže kod mene su fakture. Kod mene su mailovi, kod mene su fakture. On ima snimke gdje je razgovarao sa, barem ih najavljuje, ja se nadam da će te snimke i objaviti, gdje je razgovarao sa ljudima iz Poreske uprave, gdje se dogovarao kako da se zataška ova afera. Prema tome, čim imate toliko ljudi koji se bave na organizovani način, ima svak svoju ulogu, ovaj ima ulogu da fiktivnu fakturu, ovaj ima ulogu da gurne ulazni štečaj, ova Martinovićka iz Poreske uprave, ona ima ulogu da zažmuri, da firmu pusti u stečaj. Zamislite vi kad neko podnese zahtjev za povraćaj PDV-a, što znači da mora imati dokaz da je prvo platio PDV, pa onda se radi inspekcija u Poreskoj upravi da vide da li stvarno vi po zakonu imate pravo na povraćaj PDV-a. Evo, ovdje to nije radio neko u Poreskoj upravi. Naravno da ovdje treba provjeriti, ovo su već, a kako kažem, početničke stvari. U ovim slučajima se mora provjeriti finansijske transakcije i prihodi imovina direktora Poreske uprave, ove gospođe Martinović, ovoga pokojnog Grebovića koji je izvršio samoubistvo ili nije, to istraga tek treba da utvrdi. Treba provjeriti financijske prihode svih državnih službenika, dakle ovih stečajnih uprava. Vi znate da se Privredni sud, recimo imate situaciju da je novinarka vodila pet ili šest stečajeva. Znači niti ima reference, ali ona ima očigledno određeno utemeljenje u pravosudnom sistemu, možda i obaveštajnim službama,
Imate slučaj da je supruga bivšeg šefa Saja također vodila jedno 5-6 stečajeva. Znači, problem stečajne mafije i lažnih stečajeva je problem koji je lociran u privrednom sudu. To je tek posebna tema. Ali ovo što sad imamo ovako, što imamo već dokaze, znači fakture su dokazi, Lakić ih ima. Ja sam ih dobio iz nekog drugog izvora. Očigledno da su to bile neke dokaze koji su ljudi bili svjesni da su dokazi za krivično djelo i čuvali su ih da sebe zaštite. E, to je problem kod finansijskih krivičnih djela i kod finansijskog organizovanog kriminala, zato što ima mnogo papira, ima mnogo uplata, pečata, potpisa, nekih brojeva. I to je sad isplivalo. I imate još i svedoka koji kaže tačno je sve što je poslanik Medović rekao, je tačno, ja sam svedok, ja sam učestvovao u tome i koji je dao imena. Dakle, teško vi možete, to su stotine firmi, zaista treba mnogo istraživačkog rada da bi vidjeli šemu, ali kad imate još i sad insajdera i on kaže, ovo je grupa firmi koje kontroliše taj Ivan Vuković, ovo je grupa firmi koje kontroliše ovaj Mihajlović, ovo je grupa firmi koje kontroliše ovaj, ne znam, Ulićević i ovaj krak Vardar grupe, to je ozbiljna kriminalna grupa. Dakle, u Srbiji je uhapšeno, mislim, 16 pripadnika te kriminalne grupe i vjerovatno da su ovi naši kriminalci to učili iz Srbije. Da su od nekoga iz Srbije dobili informaciju da preko Vardar grupe mogu da se operu pare, mogu da se ne plati porez. U Srbiji su pohapšeni, u Crnoj Gori nisu. Ova firma GP Mićoni nije i ovaj Mlađenović nije obuhvaćen u akciji Klap. Tako da ostaje ona stara naša priča, samo što za razliku od šverca cigareta i od šverca narkotika gdje ima malo papira ili su vrlo strogo čuvani, ovo su svakodnevne transakcije i ti papiri su se pojavili, dokazi su se pojavili, ali nema ih, ova ih nema. Katnić neće da prihvati ovo što sam ja poslao medijima, vjerovatno, niti da traže i status zaštićenog svjedoka za Lakića, možda hoće, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju, čim ide prema vrhu, onda se to presjeca i ostaje na ovom nivou. Izvolite. U slučaju operacije Klap, tužilaštvo priznaje, odnosno njih tereti, da su oni na osnovu fiktivnih faktura vršili povećaj PDV-a. Jeste. Međutim, da li je teoretski moguće da neki obveznik izvrši povećaj PDV-a na osnovu te dokumentacije, a da nema pomoć nekog iz poreske uprave? Ja sam upravo o tome govorio, dakle, da prvo tužilaštvo izgleda nema te fakture. To je prvi problem, zato što te fakture, te lažne, fiktivne, uz pomoć poreske uprave, ali uz pomoć predsjednika privrednog suda i stečajnog upravnika, gurane u lažni stečaj i tamo se dokumentacija uništava. To je problem, to su bili ekspresni stečajevi. Dakle, imam primjer za jednu firmu 72 sata, 72 sata stečaj. Od početka do kraja 72 sata. Znači, nekome je bilo stalo da što prije uništi svu ovu dokumentaciju i onda kad vi nemate te fakture, ali ostaje trag, koji ostaje trag? Ostaje trag uplata iz Ministarstva financija na bazi odobrenja Poreske uprave da vam se povrati PDV. E sad neko treba da kaže na osnovu čega je povraćen ovaj PDV. Da vidi datum kad je taj povraćen. E sad, ove firme ako su bile vješte, možda su mogla da rade duplu dokumentaciju. Da naknadno antidatiraju, pa sad prijave neki realnu transakciju koja se stvarno desila. Jer ovdje, ako pogledate te fakture, zaista smiješnih ima osnova u fakturama. Recimo ovako, građevinski radovi, bez iščega, ili uređenje prostora. To je svako ko ima imalo iskustva u istraživačkom radu, bio NGO istraživač, novinar ili policajac, vidi da je tu uopštena definicija i da se iz toga može da krije šta god hoćete, cifra koju god hoćete. Tako da, apsolutno da nije moglo da se povrati porez bez nekoga koji im je bio pomagač u vrhu Poreske uprave. Teško da je to mogao da bude samo zamjenik. Istraga mora da obuhvati i direktora Poreske uprave, Mugošu, a ovdje imamo i slučaj da se njegov zamjenik ubio. Ili se nije ubio. Istraga ta, ne znam da li se vodi, da li je ubistvo ili samo ubistvo, da li su tražali motive, jesu li provjerili možda financijsko stanje toga gospodina Grebovića, možda i njegove financije su neobjašnjivo velike, da ne govorim da treba provjeriti financije direktora Poreske uprave, da li su u skladu sa njegovim zaradama. Ovdje se radi o parama i o podjeli procenta, ovo nije nikakva filozofija. Dakle, napravite jednu transakciju i podijelite ovaj procenat zato što nećete platiti porez države. I tu je, to se radilo u Crnoj Gori 30 godina, znači ovdje nema ništa novo, ali ima novo ovo, povraćaj PDV-a o prvi put vidim, znači ja moram da priznam. Dakle, i u regionu, i prvi put čujem da neko, da mu država vraća nazad PDV koji nije ni plaćen. Jedino je bilo slično na transakcije 1 put 11 miliona između
regionalnog vodovoda, Prve banke i Ministarstva financija, ali po tome sam rekao, po tom novitetu, da je to modus operandi kako radi Jaco Đukanović. Ja dugo godina pratim te transakcije, ovo mi ne njega liči. Znači, kad sve ovo uzme novac, kaže, što ja ne bi još uzeo povraća i PDV? Kaže, ne veze. Tako da, zbog toga mislim da će istraga stati i da neće ići ka Mugoši, jer bi Mugoša mogao da kaže, meni je rekao Jaco Đukanović, jel? Mislim da će se tu zatvoriti na nivou ovih sporazuma o priznanju krivice, da se neće ići prema direktoru, koji je apsolutno odgovoran i ovo bez njega ne može. Ali mislim da to dotle neće ići, bare za sada.